Dan nakon što su tužioci Vukas Radonjić i Nikola Boričić saopštili kako su 2021. nakon hapšanja dvojice policijskih službenika zbog skidanja zabrene ulaska u Crnu Goru Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću trpjeli pritiske rukovoditeljke višeg tužilaštva Lepe Medenice, oglasila se Medenica. Ona tvrdi da je Boričić iznio notorne neistine, a da je to dijelimično učinio i Radonjić. Objašnjava da ju je Boričić 13. oktobra oko podne obavije obavijestio da je državni sekretar MUPA Rade Milošević podnio krivičnu prijevu protiv službenice MUPA, navodeći da je tada saznala za postojanje predmeta u ODT-u. Zato gnusnom neistinom naziva Boričićevo pitanje kako je znala za ovaj predmet. Po sobstvenom priznanju, pozvala ga je istog dana oko ponoći, kada je Radonjić već izdao nalog za hapšanje policajaca Aleksandra Boškovića i Saše Đurovića. Začuđujuće je da je Nikola Boričić zaboravio da mi je upravo on te noći oko ponoći, preciznije u 23.58, poslao SMS poruku koja je glasila jesi li budna da te pozovem. Odmah nakon ove poruke uslijedio je i telefonski poziv tadašnjeg VD Vrhovnog državnog tužioca Dražena Burića da me pita da li znam zašto su uhapšeni policajci, na što sam mu odgovorila da nije sam baviještena ali da sam upravo dobila poruku od zamjenika rukovodioca Nikole Boričića da traži da se sa mnom čuje, nakon čega sam i pozvala Boričića. Boričić s druge strane potvrđuje da je poslao SMS medenici, ali isključivo kako bi sebe zaštitio. Predmet je bio završen i na sve to se više nije moglo uticati, a tu poruku sam poslao isključivo da bih sebe zaštitio i da bih sutra imao dokaz da sam ih o svemu profesionalno obavijestio. Umeđu vremenu, tužilački savjet je na sjednici na kojoj je intervjuisao kandidate za vrhovnog državnog tužioca odlučio da istraži ovaj slučaj kako bi utvrdio da li je došlo do ugrožavanja Radonjićeve i Boričićeve samostalnosti u radu. Da se održi jedna tematska sjednica ovaj, koja će, očekujem da će se to vrlo brzo desiti, na kojoj će se raspravljati znači, u svim okolnostima koje su pomenute na jučerašnjem odboru za politički sistem, I nadam se da će na toj sjednici ovaj, doći do, do rasvjetljenja znači svih spornih momenta koji su pomenuti i na, nadam se da kažem ovaj, eto, utvrđivanju nekih činjenica koje da li će oni dovesti do odgovornosti pojedinaca ili ne, to ćemo, ćemo tako da vidimo. Da kažem, vrlo, vrlo specifična situacija i e, iznijeti su neki podaci koji su ovako najblaže rečeno za prepašćujući, tako da ćemo vidjeti šta će, šta će na kraju savjet e, odlučiti. Od činjenica koje utvrdi tužilački savjet zavisiće i potezi ministra pravde koji je danas kratko saopštio. Ukoliko se utvrdi tačnost navoda iznesenih na odboru za politički sistem pravosuđe i upravu od strane tužilaca Boričića i Radonjića, shodno članu 126. zakona o državnom tužilaštvu, podnijeću predlog tužilačkom savjetu za razrešenje rukovoditeljke višeg državnog tužilaštva u Podgorici, Lepe Medenice. Lepa Medenica danas je optužila i premijera Dritana Abazovića da ju je zbog, kako je naglasila, očiglednog nepoznavanja pravnih propisa i zlonamjerno ubirajući političke poene označio kao zaštitnika najvećeg kriminalnog klana u Crnoj Gori i tako nacrtao metu njoj i njenoj porodici. Abazović na optužbe odgovara ovako. Neka dođe gospođa lepe, Lepa Medenica i bilo koje druge Lepe Medenice da odgovori na ova pitanja koje su iz njene nadležnosti to neka kaže gospođa Medenica. Ako ćemo da skinemo rukavice, skinut ćemo ih u potpunosti. Neka kaže kakva je njena veza lična, familijarna sa porodicom Zorana Lazovića i sve će vam biti, sve će vam biti jasno. Lepa Medenica je za šeficu višeg tužilaštva izabrana 14. maja 2021. godine, a prethodno je tu funkciju obavljala u VD statusu.